Pači ako? Dobro, prvo ti je Marković 2,88. Drugi ti je, to je to isto, 2,53 je Adži Slobodan i 2,52 je Adži Zin. Ne more on daleko, znam čovjek. Šedi zapali! Šedi zapali! Zapali, šedi! Neka da li baš O, Natule! Tad jesi mu gledao. Dolje oni pred... Ajmo, Điđa! To Gile! O, Gile! Evo,